Lopta, kao jedan od osnovnih rekvizita u nastavi fizičkog vaspitanja, je izuzetno potrebna svakoj školi. O tome u Jagodini i tekako vodi računa lokalna samouprava, pa je iz budžeta grada kupljeno 650 lopti koje su podeljene školama. Ova akcija organizovana je u sportskoj hali Jasa u prisustvu velikog broja učenika, nastavnika i profesora fizičkog vaspitanja, kao i direktora škola, a samo je jedan u nizu pokazatelja izuzetne saradnje Skupštine grada sa školama i brige o sportu, fizičkoj kulturi i zdravom načinu života. Cilj ove akcije jeste promocija sporta, promocija zdravog života naše dece i pomoć školama u organizovanju nastave fizičke kulture. Inicijator za organizovanje ove akcije jeste naš predsjednik Dragan Marković Palma i za ovu namenu iz budžeta grada izdvojena su sredstva u visini od 1 000 000 dinara i nabavljeno je 650 lopti po specifikaciji koje su dostavili sve osnovne i srednje škole. Saradnja naše lokalne samouprave i osnovnih i srednjih škola traje kontinuirano tokom čitave školske godine i ova danas pomoć i nagrada i pokloni učenicima u obliku lopti nije jedina, ali je nekako na početku, rekla bih, još uvek školske godine i dobro će doći deci i nastavnicima da ih kvalitetno upotrebe i da fizičko vaspitanje bude na višem nivou, organizacija nastave na višem nivou. Ja bih samo istakla i podsjetila da je lokalna samouprava radila i na infrastrukturi. Naša sva seoska naselja imaju sređene terene za male sportove. Lokalna samouprava je učinila sve da sredi i škole i sale za održavanje časova fizičkog vaspitanja. Pored toga, podsjetila bih da deca imaju besplatno letovanje, besplatan prevoz. Znači, ovo je jedna od akcija kojom lokalna samouprava nagrađuje đake zato što su dobri, zato što su naši sugrađani i zato da ih skrenemo sa lošeg puta od igrica i od mobilnih telefona i loše provedenog slobodnog vremena privučemo školi, terenima sportskim i da, kažem, nastavnici fizičkog vaspitanja mogu kvalitetnije da rade svoj posao. Zadovoljstvo ovom akcijom pokazali su i direktori škola, prosvetni radnici i učenici. Školama uvek nedostaju lopte, posebno iz razloga što se favorizuje i stalno inicira bavljanje sportom kao zdravim načinom života. Tako da svaka akcija ovakvog tipa za nas je izuzetno zadovoljstvo. Lopta je osnovni rekvizit za nastavu fizičkog vaspitanja. To će značiti pre svega našim učenicima, a naravno i olakšat će posao profesorima fizičkog. Mislim da su lopte baš kvalitetne i dobre i da je ovo takmičenje baš super. Mislim da ćemo stalno da igramo utakmice, odbojku i tako ostalo. Nove lopte će dobro doći školama i bit će bolje. Šta će značiti za vas i za školu? Pa mnogo će znači zato što su stare lopte već iskorišćene i sve su pohabane i dobro će doći ove nove lopte za školu. Imate uslove, sad još i ove lopte? Imamo bolje uslove nego što smo imali do sad i lepše će izgledati nastava. 1. septembra smo dobili novi teren s veštačkom travom, taman za novi teren nove lopte. Po završetku podele lopti školama odigrana je revijalna utakmica u futsalu između učenika i nastavnika, odnosno profesora osnovnih i srednjih škola.